Na vojnom poligonu Bemowo Piskie u dnevnim I noćnim uvjetima provodi se taktička vježba s bojnim gađanjem Storm Strike 20. Ciljevi ove vježbe su podizanje razine interoperabilnosti po pitanju komuniciranja I topničkih procedura, a u istoj učestvuju američki, britanski I hrvatski vojnici iz sastava borbene grupe. Tijekom provedbe vježbe svi pripadnici koji su uključeni u istu pridržavaju se svih potrebnih mjera osobne zaštite, a vezane za suzbijanje širenja koronavirusa. I think that was it. 64077. 64077. Storm, this is Bravo 1, adjust fire, over. Hello Storm, this is Golf Delta 5-1, 5 perfect, over.